Na 18. redovnoj sjednici Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo razmatrano je 8 tačaka dnevnog reda. Najviše polemike izazvao je izvještaj Komisije za izbor i imenovanje o razrešenju vršioca dužnosti direktora Kulturnog centra Istočno Novo Sarajevo. Odbornici nisu izglasali smjenu vršioca dužnosti, pa samim tim nije došlo do imenovanja novog direktora ove kulturne ustanove. Mi smo pokušali danas da dođemo do imenovanja direktora. Nažalost, očigledno je da nije bilo skupštinske većine koja je dovoljno snažna da podrži razrješenje, a kamoli novo imenovanje, ali ja tu ne vidim, siguran sam da ima pravnih instrumenata koji će to razriješiti. Mislim da je u narednom periodu, na nekoj, ako je rješenje poništavanje konkursa i raspisivanje novog, moguće da idemo u to i da dođemo do imena novog direktora kulturnog centra. Zakon je danas prekršen, radi se o klasičnoj ucjeni dijela koalicionih partnera iz PDP-a prema načelniku opštine. Direktor je već bio 2 mjeseca vršilac dužnosti i on je trebao po u skladu sa zakonom o imenovanjima ministarskim, vladinim i drugim danas biti razriješen. Komisija je sprovela postupak. Komisija koju je formirala ova skupština opštine sprovela je taj postupak razrješenja, sprovela je postupak nakon završenog konkursa i predloga za direktore kulturnog centra koji su danas trebali da dođu na dnevni red. Međutim, pod pritiskom, pod ucjenama, danas klub odbornika SNSD-a uz dio kluba odbornika PDP-a jednostavno su prekršili zakon time što su omogućili jednom čovjeku da nastavi da bude vršilac dužnosti. Usvojen je prijedlog rješenja o imenovanju članova upravnog odbora javne ustanove Sportsko-rekreativnog centra Slavija i informacije o radu i finansiranju nevladinih organizacija na području ove opštine. Jedna od tačaka dnevnog reda bila je i prijedlog odluke o određivanju naziva gradskog parka. Nakon sugestija odbornika i duže rasprave, usvojen je prijedlog da park nosi naziv Park Gavrila Principa. Imamo situaciju da se zove Park Gavrila Principa, ali vjerovatno će u ljudima će više, među stanovništvom će više kotirati kao Principov park, ali evo i most Gavrila Principa nije bio most Gavrila Principa, nego Principov most, takav je bio poznat, tako da smatram da tu uz različita mišljenja nije više ničega bilo. Na sjednici je usvojena informacija o vodosnabdjevanju i snabdjevanju električnom energijom. Iz opštine je najavljeno da je pri kraju realizacija projekta izgradnje vodovodne mreže u naselju Klek, kojim će se riješiti vodosnabdjevanje oko 30 domaćinstava. Sa završetkom tog projekta kojim očekujemo za 10 dana zvančno ćemo i riješiti najveći dio problema vodosnabdjevanja stanovništva u tom području. Istina, u višim padinskim dijelovima ostaje još neki 10 kuća, ali ćemo se potruditi da u narednom periodu i te prikopčamo na ovu mrežu. I ono što je bitno za stanovnike mjesne zajednice Lukavica, mjesne zajednice Centar, jeste da je u toku tender za izgradnju kanalizacionog kolektora Kninska dužine 1700 metara, sigurno nekih 70-80 domaćinstava će u završetkom ovog projekta riješiti problem svog kanalizacionog priključka i priključenja na kanalizacionu mrežu, odnosno radi se primarni vod. Vrijednost samog projekta jeste 160.000 maraka, odnosno raspisani tender 160.000, od čega se 120.000 maraka učestvuje Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice, a 40.000 jeste obaveza opštine Istočno Novo Sarajevo. Informacije o zdravstvu i socijalnoj zaštiti i informacije o stanju javnog gradskog prijevoza na zahtjev načelnika povučene su iz skupštinske procedure.